Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove u subotu 6. aprila organizuje koncert U kolu sa prijateljima. Ovo je inače i zajednički koncert gdje će pored članova ovog društva nastupati i članovi Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove. Publika će imati priliku da u nepuna 2 sata koncerta uživa u bogatim sadržajima koje su članovi oba društva pripremili. Koncert počinje u 18 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a cena ulaznice je 500 dinara. Zaista vjerujem da će publika imati prilike da uživa. Pripremili smo onako bogat i raznovrstan igračko-pevački program, muzičko-igračko-pevački program. Provešćemo i kroz Srem, Kobišnicu, Timok, šopske igre i tako. Zaista mislim da će biti za svakoga po nešto. Koji je ovo put da se sastavite vi sa Novom Pazovom? Pa mi smo u prošlosti imali neku saradnju, odnosno mi imamo inače jako dobru saradnju, međutim ovo je bilo na inicijativu Marka Kamđijaša i mene da prosto krenemo sa nekom serijom koncerata, jer prvi ansambli nemaju svaku godinu takmičarsku, mi se bijenalno takmičimo i prosto doplemenimo svoju igračku sezonu, tako da mi zaista imamo jednu dobru i sjajnu saradnju sa njima. Biće izvođački ansambli oba društva i pripremni ansambl Kuda Branko Radičević, jer oni zaista više nisu deca, ali prosto u tom su nekom prelaznom periodu i verujem da će zaista biti sjajno. Kud Branko Radičević broji preko 220 aktivnih članova. Mlađe generacije sve češće se prijavljuju da igraju folklor i tako dolazi do masovljavanja dečijih grupa. Za sve ansamble uskoro kreću takmičenja i turneje. Već naredni vikend, odnosno 14. je opštinska smotra dečijih folklornih ansambala i izvornog stvaralaštva za decu, tako da će april i maj zaista biti puni, odnosno prepuni su takmičarske sezone, ali verujem da ćemo se i tu dobro pokazati i da ćemo prosto biti na tom polju uspješni. Trenutno ono što smo, da kažem, dogovorili jeste povratna poseta Kudu Sevojno u Užice, to je neki početak juna, i dogovorene su letnje turneje u Grčku Paraliju za dečije ansamble. Mi, da kažem, matori, mi ćemo malo da se strpimo, ali imamo u planu i mi neka putovanja, neke razmene, tako da će biti jedna zaista onako full sezona do kraja juna. Uskršnji koncert ovo društvo održat će 11. maja, kada će se publici predstaviti svi članovi u društvu.